demônio, mano. Onde é pra se suar? Não é morreu. Não é morreu. Neralito. A ne možeš od ozdo. Od ozdo, daj, ne potem paljati. Idemo u galje. Dejem se. Da, ide. Evo i paljač. Šubač je paljač sada. Max, puknut će. Max, jesam. Max, jesam. Daj, gori, da. Daj, kupi novi, aj. Evo ti, evo ti pare. I vjeta, stara, i najbali sada. Daj, nemoj smar. Kupi novi paljač. Oh!